Pokrajina će u 2020. godini raspolagati budžetom od 77 milijardi i 300 miliona dinara, od kojih će najveći deo sredstava biti opredeljen za infrastrukturne projekte, ali i za zdravstvo, poljoprivredu, vodoprivredu, šumarstvo, obrazložio je predsjednik pokrajinske vlade pre usvajanja predloženog budžeta u Skupštini Vojvodine. Tako da je sve to utkano u budžet sa visinom prihoda, odnosno sa planiranim prihodima od 77,3 milijarde. Izvršenje budžeta ide dobro. Imali smo već na 15. decembar 95% od planiranih prihoda i nešto manje od realizovanih, ali obično se realizacija budžeta priprema za posljednje dane sa značajnim iznosima, tako da je, što se budžeta tiče, što se tiče i realizacije i planova za 2020. sve na svom mestu. Opozicione stranke uputile su oštre kritike na predloženi budžet pokrajine i one koje trenutno učestvuju u radu parlamenta, kao i one koje bojkotuju sednice. O tome šta Srpska radikalna stranka misli o predloženom budžetu za narednu godinu najbolje svedoči 20 amandmana koje su naši poslanici podneli na predlog budžeta. Ono što je primetno za budžet, predviđeni budžet, to je da je predviđeno da to bude na nivou 77 milijardi dinara, od toga 47 milijardi su transferna sredstva, svega 25 milijardi su izvorna sredstva koja mislim da nisu realna zato što se predviđa njihovo ostvarenje na taj način što će se od javnih preduzeća 70% njihovih dobiti uplaćivati u budžet, a mislim da javna preduzeća to neće ostvariti. Isto tako i organizacije i preduzeće u osnivanju Vojvodine, autonomne pokrajine Vojvodine, treba 100% svoju dobit da prebace u budžet. Dosta komentara izazvao je i predlog o osnivanju ustanove Muzej 2021, s obzirom da u gradu već postoje muzeji bogati stvaralaštvom novijeg doba. Dakle, ovo stvaralaštvo, moderno stvaralaštvo, recimo muzička produkcija, sad malo ćete se nasmejati, šlager je nastao u Novom Sadu, mi to naravno ne baštinimo. Pop muzika je nastala u Novom Sadu, mi to ne baštinimo. Imamo rock, snažnu rock tradiciju, mi također to ne baštinimo. To ne može biti u tehničko-tehnološkom i u muzeološkom smislu, ne može biti deo koji se izlaže imajući u vidu prostor i ostale uslove koji se predstavlja u muzeju grada, u postojećim okvirima i u muzeju Vojvodine. Opozicija je imala svoje mišljenje o ovakvoj ideji i planovima u vezi novog muzeja. Ukoliko je nedostatak izložbenog prostora problem, a jeste, onda treba uložiti napore da se obezbedi taj prostor, pogotovo za Muzej Vojvodine, koji veoma značajne artefakte čuva na neadekvatan način. Ono što je takođe pitanje jesu tri osnovna zapravo pitanja vezano za ovo osnivanje, jeste dakle stručni kadar koji će ovim da se bavi, a koji je neophodan da bi muzej počeo sa radom. Takođe, delatnost, programska osnova, zbirke, sve je to jedno veliko pitanje gde procena javnosti, stručne javnosti govori da je potrebno sigurno 4 do 5 godina da se ovakva jedna delatnost pripremi onako kako su je osnivači najavili, a tiče se muzeja privatnog života u Vojvodini. Srpska radikalna stranka ne može podržati odluku da se formira muzej, takozvani Muzej 2021, zato što nam nije jasno iz obrazloženja koja će konkretno namena i za koju nameru se formira ovaj muzej. Mi smatramo da je ovo egzibicionizam. Poslanici su na ovoj sednici između ostalog razmotrili i predloge o godišnjim programima korišćenja sredstava iz budžetskog fonda za lov, za šume i za vode u Vojvodini u 2020. godini, kao i niz predloga vezanih za zdravstvo.